vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salcano. Izbor šampiona. Poštovani gledaoci, slikom smo ponovo u sportskoj hali u Vranju. Očekujemo početak drugog poluvremena utakmice 11. kola prve futsal lige između domaćeg Vranja i Ekonomca. 1-1 rezultat je posle prvih 20 minuta igre, tokom kojih su predsjedni bili Danijel Stošić za ekipu Vranja u četvrtom, odnosno Slobodan Rajčević u 13. minutu. Na početku drugog poluvremena postava domaćih, baš kao i na početku utakmice, Ristić na golu. Četvorka u igri, Stošić, Đorđević, Stojanović i Krstić za Ekonomac, Jovanović među stativama, a u igri su Kocić, Surugžić, Grcić i Rajčević. Aut za ekipu Vranja. Loptić u igru vratiti Igor Stojanović, igrač koji je jedino opomenut žutim kartonom. Pokušao je sada iz daljine Đorđević preko gola. Kocić. Rajčević. Grcić. Kocić. Surugžić. Rajčević. Grcić. Pokušao sada Rajčević, iskusa sa desne strane. Bez potrebe za intervenciju golmana Ristića. Duga lopta prema Stevanoviću, Stošić. Aut za Vranje. Đorđević. Vraća se igru Krstić. Stevanović je otišao na klupu. Stošić. Đorđević. Kombinuju Vranjanci na sredini terena. Krstić. Đorđević. Pas prema Stojanoviću. Start Kocića. Prvi prekršaj u drugom poluvremenu. Igrača Ekonomca. Stojanović. Izblokirao ga je Grcić, aut za domaće. Evo sada prilike za Ekonomac. Kostić ide napred. Zaustavio ga je Đorđević. 18 minuta i 43 sekunde do kraja ove utakmice i dalje na snazi rezultat postavljen u prvom poluvremenu 1-1. Rajčević. Grcić. Rajčević iz daljine, još jednom neprecizno. Domaći u novom napadu. Stojanović. Prejako za Krstića. Aut za igrače Ekonomca. Već je izveden Grcić. Rajčević. Surugžić. Još jednom drugi put na ovoj utakmici. Pogodio je stativu Surugžić. Učinio je to i u prvom poluvremenu. Takođe sa iskosa sa desne strane. Oduzeo loptu Kocić, iznudio i prvi prekršaj. Igrača Vranja u nastavku susreta. Oba tima u prvih 20 minuta imali su po 4 faula. Kod lopte Kocić. Lopta u sredinu. Startovali su i Rajčević i golman Ristić, ali niko od njih je i nije zahvatio. Tako da će pripasti golmanu domaćeg tima. Prvi
prema Stevanoviću, pas. Ponovo je Stevanović otišao na klupu. Gotovo kao u rukometu. Odbrane. Izmene u poziciji za odbranu i napad. 17:57 do kraja utakmice, 1 prema 1. Đorđević. Krstić. Đorđević. Stošić. Krstić pokušao je da ponovo kombinuje sa Stošićem i 2 prema 1. Ponovo, da tako kažem, niz čega domaći dolaze do vođstva u 23. minutu. Danijel Stošić, drugi gol na utakmici i ponovo plus 1 za ekipu Vranja. 23. minut, odnosno 17 minuta i 40 sekundi do kraja ovog susreta. Vranje u dosadašnjem delu prvenstva zabeležio jednu pobjedu, tri nerešene igre i šest poraza. Ekonomac, kao što je poznato, 9 triumfa i poraz u Lazarevcu od Kolubare. Vidimo kako će sada to izgledati. Kragujevčani ponovo u napadima da neutrališu prednost domaćeg tima. Dobra intervencija da sada Stojanovića. Out za Borka Surugžića. Rajčević. Kocić. Rajčević. Rajčević. Ispred domaćeg gola Stojanović. Lopta dolazi na suprotnu stranu do Jovanovića. Rajčević. Cvetanović. Uspeo je Risić da spreči da ova lopta izađe u korner, ali svejedno biće aut za ekipu Ekonomca. Rajčević. Kocić. Surugžić. Ne dolazi do lopte Cvetanović, prilika za novu kontru. Surugžić i Stojanović. Sviran prekršaj. Pre nego što je lopta ušla u mrežu. Ponovo sa dosta žara protestuju domaći igrači na čelu sa golmanom Ristićem. U svakom slučaju drugi prekršaj upisan igračima Ekonomca. Šestnaest minuta i 37 sekundi do kraja. Prekršaj u korist igrača Vranja. Šutirao je Đorđević. Zakače loptu Jovanović. Biće to korner za igrača u žutim dresovima. Evo Stojanovića. Izblokirao ga je Kocić. I sada iznudio i prekršaj Krstića. Opomena sada za Igora Stojanovića, igrača koji već ima žuti karton. Rajčević. Kocić. Rajčević. Kocić izgubio loptu za trenutak, do nje došao golman Jovanović. Cvetanović.
Surugžić. Pas za Cvetanovića po levoj strani. Napad za ekipu Vranja, Stojanović. Pogrešili su domaći, Kocić, Kocić. Ostaje 2-1 vodstvo Vranjanaca, tačno 16 minuta pre kraja utakmice. Stošić. Zaustavio ga je Rajčević, a od za Vranje. Ne žuri se domaćima. Još jednom Rajčević. Ispred Stojanovića, videli ste. Opasni Stošić. Još jednom na velike muke stavio golmana Jovanovića. Korner za Vranje. Kocić. Treći prekršaj igrača Vranja i žuti karton za Stošića. Jasno da se u ovakvim situacijama dolazi do varnica. Tri taj odnos u prekršima, 2-1 je za domaće kad su golovi u pitanju. Cvetanović. Surugžić. Odbranili su se Vranjanci u ovom napadu ekonomca. Cvetanović. Kocić. Dobar dribling Kocića. Udarac, odbrana Ristića i aut za ekonomac. Prekršaj u napadu Cvetanovića. Četvrti igrač ekonomca. To može da bude problem, s obzirom da do kraja meča ima više od 15 minuta. U situaciji kada ekonomac juri prednost domaćina. Kocić. Rajčević. Surugžić. Odlično odigrana povratna lopta Surugžića. Izblokiran Rajčević. Kocić. Nije najbolje zahvatio loptu. Stošić. Stojanović. Traži Đorđevića. Evo dobra akcija Vranjanaca u posljednjem trenutku. Kocić. 2-1 sad ima ekonomac. Evo prilike za Cvetanovića. Odbranio je Zicer Istić. I sada je prekršaj golmana Vranja. Prkeš od prilike negde oko linije koja obeležava 9 metara, iskosa sa leve strane. Kocić kod lopte. Cvetanović još jednom. Izmena, upravo Cvetanović je izašao iz igre, umesto njega Janjić. Stošić. Niko od njegovih saigrača na polovini gostiju. Janjić. Prolazi pored Đorđevića. Nije malo nežno u duelima domaći igrači. Krstić. Intervencija Surugžića. Otklonio je svaku opasnost. Aut za domaće. Stošić. Ristić, duga lopta prema Đorđevića, ali isuviše jako za njega.
Kocić u organizaciji napada za ekonomac. Rajčević, Janjić, Rajčević, Kocić. Još jedan Kocić sada na levoj strani. Surugžić pokušao je posle povratne udarce, Kocić iznudio korner. Nešto manje od 14 minuta do kraja utakmice u kojoj Vranje ima vođstvo od 2:1. Ništa nije od ovog napada ekonomca. Evo sada velike prilike za Vranje, ali greška Krstića u dodavanju. Sada na drugoj strani, 3:2. Kocić, Kocić. Pogodio je Ristića, novi korner za ekonomac. Janjić nije uspio da uputi udarac. Stojanović, Đorđević, presekao je tu akciju Surugžić, Rajčević. Janjić, pridodaje se Bojović, odbranio Ristić. Dosta dinamike u ovim trenucima, ali pre svega kao pod grešaka na obe strane. I dalje domaći tim u prednosti. Bojović će izvesti korner. Rajčević. Bojović. Rajčević. Janjić. Izblokiran Janjić, aut za Kragujevčane. 13 minuta i 11 sekundi do kraja susreta. Još jednom Janjić iz blokiranog puta od strane Đorđevića. Pokušao je Rajčić da proigra Bojovića na drugoj stativi. Osujetili su to Vranjanci. Sada je Janjić zaustavio taj napad. Bojović. Izmena, Surugžić je otišao na klupu, umesto njega Vesić. Bojović. Rajčević. Janjić. Bojović. Zaustavio tu akciju Đorđević. Stojanović. Ne može pored Bojovića, ali nisu uspeli da organizuju ozbiljni napad Kragujevčani. Stevanović, lopta za Krstića. Bojović ispred Stojanovića je poslao loptu aut. Rakić je zamenio Rajčevića. Stošić. Ristić prema Stojanoviću. Kako tako Stojanović je uspeo da glavom zakači loptu. Na pravom mestu bio je golman Jovanović. Janjić. Krstić je izblokirao je udarac. Korner sa desne strane za ekonomac. Bojović se žali na posljedice zadobijene u toku poslednje akcije. Minuta i 3 sekunde ostalo je do kraja ove utakmice. Janjić je izvesti udarac iz ugla. A ulazi Grcić umesto Bojovića. Rakić. Janjić. Aut za ekonomac. Vesić. Grcić. Rakić. Janjić. Grcić. Ponovo Janjić. Rakić. Grcić. Vesić. Greši u predaji. Stevanović zaustavlja taj napad. Bori se Grcić. Izbori se za loptu. Ali sada je neprelazan bio u redovima domaćih. Daniel Stošić. Grcić. Vesić.
osujećeni ovaj pokušaj Vladana Vesića, ali greše domaći. Iz daljine Janjić jednom, pa drugi put, ali ostaje 2-1, vođstvo Vranja. Jedanaest minuta i 16 sekundi do kraja utakmice. Ponovo će morati da se prebriše parket. Čini se da ovaj prekid ide kako više dobro dođe igračima Vranja. Stošić. Đorđević. Ponovo Stošić. Nolković za trenutak je bio posledu lopte. Grcić ispred Stošića. Borbeni Đorđević. Žestoka borba i na jednoj i na drugoj strani. Ostaje Stošić na parketu. Stevanović. Nije se obazirao na to što njegov saigrač nedaleko od njega je u ovim trenucima van mogućnosti nastaviti sa igrom. Aut za Vranje. Đorđević. Ne stiže ovu loptu Stošić. Janjić. Vesić. Rakić. Dobro se postavio sada Stošić. Ali već imaju novu priliku da napadnu igrače ekonomca. Rakić. Janjić. Brže od Vesića bio je Stefan Stevanović. Aut za ekonomac, već je izveden Grcić. Rakić. Janjić ulazi u sredinu. Rakić, Grcić. Janjić. Vesić. Izblokirao ga je Krstić. Tačno 10 minuta do kraja utakmice. 2-1 prednost Vranja. Rakić, Janjić, pokušaj Grcića pored desne stative. Izašao je u timu Ranja Stevanović iz igre, umesto njega Igor Stojanović. Upravo Stojanović sa loptom. Ne može da prođe pored Rakića. Grcić. Vesić. Još jedna dobra intervencija Krstića. Grcić. Rakić. Vesić. Korner za ekonomac. Kostić je zamenio Rakića i izveće udarac iz ugla. 9 minuta i 19 sekundi pre kraja utakmice. Vesić, 2-2. Odlično se snašao Vladan Vesić iz teške pozicije. Pogodio gornji levi ugao Ristićevog gola i u 31. minutu doneo izinačenje. 2-2. I Vesić je ovo baš kao i Rajčeviću. 12. gol u sezoni. Eto, njih dvojica postigli su više gola nego koliko cela ekipa Vranja, ali zaista teško je u ovom susretu
doći do te prednosti u susretu sa izuzetno motivisanim i borbenim igračima u žutim dresovima. Još 9 minuta i 16 sekundi do kraja. Dva pogotka Danijela Stošića, odnosno u strelci su se na drugoj strani upisali Slobodan Rajčević i Vladan Vesić. Stojanović. Stošić. Ponovo Stojanović. Đorđević. Krstić. Đorđević. Greši Đorđević, Vesić. Stigao je da izblokira taj pokušaj. Igor Stojanović, aut za ekipu iz Kragujevca. U nezgodan čas lopta je pogodila Grcića. Čim je bila zaustavljena akcija ekonomca. Lopta za golmana Ristića. Preko je to za Novkovića. Aut za ekonomac. Grcić. Vesić. Grcić. Janjić. Traži poziciju za udarac. Janjić. Pogodio je golmana Ristića. Biće to samo novi aut. 8,5 minuta do kraja meča. Grcić. Preko gola. Time out. Ekipa Vranja. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331-534. Garantovano najpovoljnije. NC Menci kao deo vaše porodice i dalje misli na vas. Nudimo vam kompletnu opremu za bebe, italijanski nameštaj, kolica robnih marki Kiko, Peg Perego, Inglesina, Stoke. Nove kolekcije garderobe i obuće i veliki izbor igračaka za vaše mališane. NC Menci na novoj lokaciji, tržni centar Plaza, prvi sprat. Posetite nas! Iskorišćen je i drugi timeout na ovoj utakmici sa strane ekipe Vranja. 8 minuta 29 sekundi do kraja utakmice. Nerešeno je 2-2. Pogodio je Stojanović Vesića, bit će to aut za igrača u žutim dresovima. Stošić. Pokušao da prođe pored Grcića, uspešniji je hrvatski reprezentativac. Janjić. Kocić, Janjić. Vesić, Kocić, Vesić. Za malo preko gola. Strelac iz Računićeg pogotka. Sve zapaženi, sve opasni po gol domaćina. Osvojio loptu sada Janjić. Spasio siguran pogodak Žikica Ristić.
Kostić izvesti u korner. Vesić, sada ne baš sjajna pozicija za udarac. I ne toliko spretno kao u 31. minutu. I dalje 2 prema 2. Đorđević. Stojanović. Neprecizna lopta za Stevanovića. Aut za ekonomac. Grcić. Kocić. Kocić. Janjić. Pokušao je Janjić. Lopta za golmana domaćeg tima. 7 minuta i 33 sekunde pre kraja ovog susreta. Stošić. Oduzeo loptu Kocić. Grcić. Još jednom Kocić. Pokušao da proigra Vesića. Evo sada prilike za kontru domaćina. Požrtvan je ispretan bio Janjić. Ide lopta na desnu stranu. Vesić. Stojanović se dobro postavio. Zaustavio akciju ekonomca. Žestoka borba Đorđevića i Grcića. Prekršaj suđen u korist igrača Vranja. Izvod iz igre trener Jović, dvostrukog strelca Danila Stošića, umesto njega Krstić. Stojanović. Neprecizan udarac iz daljine. Rajčević. Kocić. Surugžić. Kocić, Kocić. Korner za ekonomac. Rajčević. Nije lopta došla do Grcića. Krstić. Stevanović. Sigurni Jovanović u ovoj akciji. Spasao je gol ekonomca. Grcić. Rajčević. Prolazi Rajčević. Kocić. Grcić. Stojanović je na kraju izborio za loptu. I prije još aut za ekipu Vranja. 6 minuta i 13 sekundi do kraja. Ristić. Traži dugom loptom Stevanovića. Krajnjim naporom. Je pokušao igrač Vranja, ali nedovoljno se ugrozi gol Jovanovića. Surugžić između dvojce, trojce igrača. Kocić prolazi pored Krstića, nema prekršaja, samo aut za Vranje. Pokušao Ristić da sa svog gola iznenadi Jovanovića. Rajčević. Surugžić. Rajčević. Surugžić. Prolazi Surugžić po levoj strani. Ubačena lopta pred gol. Intervenisao je Stevanović. Sada Đorđević. Pokušao je da pogodi bliži ugao. Grcić. Ne može da stigne u loptu Rajčević. A od zavranje. Ristić. Predako i predaleko od Stošića. Izlazi Grcić, umjesto njega Cvetanović.
Kocić. Nije ispratio do kraja ovaj pas Vladan Cvetanović. Još jedna od Zavrenjance. 4 minuta 53 sekunde do kraja utakmice. Ristić. Đorđević. Sada aut za Ekonomac. Cvetanović. Kocić. Surugžić. Pored leve stative, nijanse su ovde odlučivale. Ostaje 2 prema 2. Kao da su jedno čekali igrači Vranja da ponovo dođe do brisanja parketa. Jasno, Ekonomac fizički znatno pripremljeniji. Nastavit će se sa igrom. Stojanović. Još jednom Stošić. Istrčao je Jovanović. Lopta ipak za Vranje. Pokušao je voj udarcem da završi ovo proigravanje Stojanovića. Đorđević nije bi dovoljno precizan. Ekonomac u novom naletu. Surugžić, Kocić. Po zemlji pored gola. Ostaje 2 prema 2. 4 minuta i 21 sekunda do kraja. Pogrešili su sada domaći. Rajčević. Kocić. Desno je Cvetanović. Rajčević. Od Stošića lopta je završila u autu. Surugžić je morao loptu da vrati golmanu Jovanoviću. Kocić. Cvetanović. Još jednu loptu u sredinu. Nikog od Cvetanović sa igrača na tom mestu. Traje dalje napad Ekonomca. Pogrešio je sada Cvetanović. Nije uspio da prihvati loptu. 3 minute i 43 sekunde do kraja. 2 prema 2. Đorđević. Aut za Ekonomac. Cvetanović. Rajčević. Kocić. Stošić izbaci tu loptu u korner. 3 minuta i 29 sekundi pre kraja. Rajčević, Surugžić. Cvetanović. Kocić. Cvetanović, Kocić. Kocić prolazi pored Stošića, ali brani dosta dobro Ristić. Novi korner sa desne strane za Ekonomac. Dva prema dva bilo je i pretprošle sezone, ali u utakmici polufinala kupa. Da su Vranjanci ostvarili trijumf u boljem izvođenju penala. Kocić. Cvetanović. Kocić. Tačno 3 minuta do kraja. Još jednom je izblokiran.
Cvetanović. Podrška domaće publike igračima Vranja da i drže u odbrani svog gola. Surugđić. Kocić. Rajčević. Cvetanović. Aut za Vranje. 2 minuta i 28 sekundi pre kraja. Promena u ekonomcu. Vesić je zamenio Cvetanovića. Pronađen je ponovo deo terena koji je vlažan. Stojanović, Ristić, skok Rajčevića, lopta dolazi do Stošića, Stošić, izblokirao ga je Kocić, Rajčević, prekršaj, više nego vidljivost od strane Đorđevića, potom borbeni Stojanović uspio je da zaustavi Vesića, naknadno upisan peti po redu prekršaj Vranjanaca. Surugđić iz prve, ostaje 2 prema 2, 2 minuta i 8 sekundi će se igrati još u ovoj utakmici. Još uvek prilično je sve otvoreno. I ovo bi morao da bude svakako prekršaj, ali jasno se Vranje nalazi u situaciji da bude dosuđen šesti prekršaj i kazni udara sa 10 metara. Pa je to onako poprilično progledano sada kroz prste. Stojanović izgubio loptu na centru igrališta. Kocić. Još jedan star Đorđevića. Aut za Vranje. Minut 53 do kraja. Krstić. Ristić. Zaustavlja igru Aleksandar Stefanović, drugi arbitar ovog meča iz Niša. Upozorit će sada klupu, odnosno trener Ivana Božovića. Sada na drugoj strani ostao je da leži. Čini mi se je to Stojanović. I njemu će se ukazati lekarska pomoć, prilika za dodatni predah igrača domaćeg tima, koji se, kako sam to već rekao na početku ovog susreta, nalazi na poslednjem mestu na tabeli sa svega 6 osvojenih bodova, dakle grčevitu borbu za opstanak vode Vranjanci. U sledećem kolu ova ekipa gostovaće u Bečeju, dok će ekonomac već u petak od 19 časova u sportskoj hali Jezero dočekati ljutog rivala, ekipu Marbo Intermeca. Još jedan veliki derbi srpskog futsala u prvom delu sezone. Ekonomac je kao gost triumfovao u Šumicama rezultatom 6-3. Još uvijek traje to ukazivanje pomoći Stojanoviću. Minuti 49 sekundi do kraja utakmice. Pridigao se, dobio opauze. Po njegovim gestikulacijama kao da ima problema sa leđima. Bila je takva jedna situacija i u prvom poluvremenu. I konačno nastavlja se sa igrom. Kocić prolazi pored Stevanovića po ovoj strani. Potom klizeći start Krstića. Aut za ekonomac. Rajčević.
Vesić, Rajčević, Kocić, Surudžić, Vesić, 3 prema 2. Vladan Vesić, njegov drugi pogodak u 39. minutu, odnosno minut i 29 pre kraja. Dono je prvo vođstvo kragujevačkom timu na ovom meču. Sada problemi za Mladena Kostića. Ali su Grčevi u pitanju. Kažem, izuzetno umor je prisutan kod Kostića, kao i ostalih njegovih saigrača iz ekonomce i reprezentacije. Odigrala je reprezentacija Srbije 4 prijateljske utakmice, po 2 sa Slovačkom i Češkom. Ostvarila 2 triumfa, 1 nerešen ishod i 1 poraz. A naravno, u glavnim rolama bili su upravo igrači i ekonomce, među kojima je svakako bio i Mladen Kocić. Krenuli su sa centra Vrenjanci, krenuo napad i golman Ristić. Minut 22 sekunde do kraja. Stojanović, Đorđević, Ristić, Đorđević, Ristić, Stojanović, Ristić, Đorđević, nemaju ideju igrači Vranja, Stojanović, poslednji minut je počeo da teče, 3 prema 2 vođstvo ekonomca, Ristić, i oduzeli su loptu igrači ekonomca, pokušava sada Surudžić, krade loptu Vesić, ali potom ona beži u aut. 46 sekundi još će se igrati. A u zavranje, šalje trener Jović, napred na polovinu ekonomca, golmana Ristića, Stošić, Kocić, izašao je sa loptom van terena, još 40 sekundi. Đorđević, Ristić, Stojanović, Rajčević sa svoje polovine. 31 sekunda još do kraja. Ja sam se sada znatno više gleda na sat na semaforu. Stojanović, Đorđević, lopta prema Ristiću, Stošić, Stojanović, Stošić. 18 sekundi do kraja. Nije to lopta došla do Ristića. Prazan je gol Vranjanaca. Ispred Rajčevića, skok Stojanovića, Đorđević. Aut za domaća, 8 sekundi do kraja. Krstić, Stojanović, 4 sekunde. Stošić, Stojanović. I nema više vremena. Teškom mukom ekonomac je ubeležio očekivanu pobedu rezultatom 3 prema 2, 2 pogotka za domaće postigao je Danijel Stošić, koliko na drugoj strani i Vladan Vesić, uz jedan gol Slobodana Rajčevića. Dakle, poštovani gledalci, podsjećam još jednom, u petak od 19:00 u hali Jezero, ekonomac Marbo Intermezzo, i ponavljam, u meču 11. kola u Vranju, Vranje ekonomac 2 prema 3. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz naš program. Prijatno! Vrhunski dizajn, moderna tehnologija, snažne performanse, napravljen za ekstremne terene, rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkan, izbor šampiona. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkrij ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije.